premijeru dugometražnog dokumentarnog filma Svetislav Pešić Više od trenera u režiji Željka Mirkovića juče su u Srbiji najavili svi mediji. Ovaj dokumentarni film o jednom od najuspešnijih evropskih košarkaških trenera imaće svetsku premijeru 29. marta u Domu sindikata u okviru Beogradskog festivala dokumentarnog i kratkometražnog filma. Šta je to što Pešića čini pobednikom, otkrivaju najpoznatiji igrači, treneri, sportski, svetski lideri koji su radili i rade sa njim, ali takođe i njegovi najbliži. Film je sniman u Barceloni, Minhenu, Berlinu, Beogradu i Pirotu i prati ključne Pešićeve uspehe. Scenaristi su Aleksandar Miletić, Boban Mitić, montažer Pavle Nikić, a direktor fotografije je Pepo Senko, Erasmus Berlin, Christopher Havel, Bogdan Babović, Dragiša Krstić, Zoran Colić i Željko Mirković. Film će biti prikazan u okviru domaće takmičarske selekcije Dvorište. Predstojeće 62. izdanje Beogradskog festivala dokumentarnog filma biće održano od 23. do 29. marta sa domaćom, regionalnom i međunarodnom takmičarskom selekcijom uz nekoliko pratećih programa.